Vlada Srbije ukinula je vanrednu situaciju na teritoriji zemlje, a premijer Aleksandar Vučić je zahvalio svim ministrima na angažmanu tokom prethodnih dana. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacije i potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, gostujući u emisiji Kažiprst, je istakao da je 1.600.000 ljudi u Srbiji pogođeno poplavama, ocjenjujući da država ne može da pomogne bez angažovanja javnosti. Medija, da bi se prikupila što veća pomoć za obnovu svih gradova i opština pogođenih ovom prirodnom katastrofom. Ona pominje da nijedna opština neće biti zaboravljena. Ljajić, međutim, ističe da ne treba stvarati očekivanja da će se prikupiti milijarde i da će ta sredstva biti dovoljna da se sve posljedice saniraju, dodajući da je najbitnije da procjene budu relevantne i objektivne. Ministar napominje da postoje zalihe robe i građevinskog materijala, ali da te zalihe, pogotovo kada je u pitanju građevinski materijal, nisu ni izdaleka dovoljne za sve što je oštećeno. Apelovao sam da robne rezerve koristimo u krajnjoj nuždi, kada sve druge donatorske mehanizme iskoristimo. Da lijekove koristimo iz rezervi, kada to bude najnužnije. Dovoljno je da se lokalni štabovi jave Republičkom sektoru za vanredne situacije i da se ta roba raspodijeli tamo gdje je potrebna, poručuje on. Ljajić kaže da je tržišna inspekcija do sada zatvorila ukupno 9 objekata i dodaje da se danas kreće u novu akciju koja će se sprovoditi na teritoriji čitave Srbije, jer su dojave o podizanju cijena, ali i o preprodaji humanitarne pomoći brojne. Ministar Ljajić također navodi da su trgovine širom zemlje dobro snabdivene i da nestašice robe nema. On apeluje na građane da ne prave zalihe hrane i vode.